Allah subhanahu wa ta'ala propisao meni i tebi. Poslaniku sallallahu alejhi ve sellem prije nas. Da najbolji istigfar govorimo kad osvanemo i kad omrknemo. I u vjerodostojnom hadisu, koji također u sahihu spomenuo, ko kaže Allahumma ente rabbi, la ilaha illa ente khalaqtani wa ana abduk, wa ana ala ahdike wa wa'dike ma istata'at, a'udhu bika min sharri ma sana'at, abu'u naka bi dhanbi, وَأَبُوءُ لَكَ بِنِعْمَتِكَ عَلَيَّ وَأَبُوءُ بِذَنْبِي فَغْفِرْ لِي فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ. Ko kaže ovu dovu jutrom jednom i na večer jednom, kaže, ko kaže ujutro pa preseli prije nego omrkne, bit će stanovnika dženneta. Ako je izgovori na večer pa preseli prije nego osvane, bit će stanovnika dženneta pod jednim uslovom. Koji izgovori ujutro mukinen biha, u istom hadisu došlo, sa ubjeđenjem u istinitost toga, svjesno, znajući šta znači, šta govoriš, i ubjeđen si da je to istina. Što podrazumijeva, broćo moja, da moramo prevod naučiti. I o tome razmišljati kad je čitamo, učimo, izgovaramo. Jer da je sve o tome korist nama vraća. Je to sejidul istighfar, najbolji vid traženja oprosta. Tako ga poslani sallallahu alejhi ve sellem. Uvjet je da znamo. Allahumma ente rabbi. O Allahu, ti si moj gospodar. Khalaqtani wa ana abduk. Stvorio si me i ja sam tvoj rob. I ja sam na tvom obećanju i ugovoru s tobom mestata'at. Onoliko koliko budem mogao. To jest koliko mi ti omogućiš. Jer ovdje nije ona bosanska klanjam kad mogu. Pitaš čovjeka klanjaš li, kaže klanjam kad mogu. Nos ti puno moli pobožnjak od svih nas. Jer i Boga mi ne klanjamo kad možemo. Možemo mi puno više nego što klanjamo. A on misli nešto drugo, što mi svi znamo što znači. Nego koliko mogu, to jest koliko si mi ti omogućio. Jer čovjek zbog grijeha bude spriječen da radi neka dobra djela. I ne da mu se. Ne može po mjesecima da ostaje na noći namaz nakon što će neki grije. Ne može mjesecima da se dozove na sabah u džamiju ili neki drugi namaz zbog nekih grijeha. Bori se, trudi se, ne ide. I zna on koji su to grijesi. Kaže, ja se držim tvoga obećanja, u tvoga ugovora s tobom i obećanja koliko mogu. Ebu unake bi ni'metike alejje. Priznajem ti svaku blagodat koju mi podarimo. O tebi, onako kako smo učili kad smo govorili o zahvali na blagodatima. Da je prva zahvala, priznam da je to sve od Allaha, a ne od nas. Sami ti mi nismo ništa uzrokovali. Wa ebu ubi dhenbi, kažu ti zbog ove rečenice, je ovo najvredniji istigfar. I priznajem svoj grije, odnosno svoje grije. Nema opravdanja. Šta ćeš reći Allahu kad te bude pitao za bilo koji tvoj grije, zamisli ga koji hoćeš. Maliko izgovor već. Allah u Kur'anu kaže da imamo. Jer ono što nisi mogao izbjeći ili što je greška i ostalo, to svakako nije grije, govorimo o grijesima. Čovjek svjesno uradi. Na tebi je da priznaš još na ovom svijetu, abu u neke bi ni'metika, ne jeva, abu u bi dhanbi. Priznajem da je od tebe svaka blagodat koju si mi podario i priznajem svoj grijeh. Faghfir li, oprosti mi. Fa innahu la yaghfiru dhunub illa ant. Jer niko ne prašta grijeh osim ti. In taghfirhum fa innahum ibadak. Ibaduk. Ako im oprostiš, in tu'adibhum fa innahum ibaduk. Ako ih kazniš, pa tvoji su robovi. A ako im oprostiš, ti si onaj koji je moćan i mudar. To je za sve robove Allahume. Ako hoće, kaznit ćete još na ovom svijetu. Ili ćete kazniti na ahiretu. A ako ti oprosti, nije to onaj oprost ko što mi nekad praštamo jedni drugima zato što smo slabi. To što ne možeš se osvetiti.
ili ti je mrsko, ili nećeš da se ganjaš i tako dalje neko halalci. On je silan, moćan, mudar, može da, kad hoće da uradi što hoće. Pa kad oprosti, to nije u slabosti. Oprosti mi jer ti samo praštaš grijehe. Nikome drugi iščupat ne može ako se ti na mene rasrdiš. Priznajem ti grijeh, priznajem da sam pogriješio. Ako ovo bude izgovarao ovako, shvatajući jutrom i večerju i umre, bit će ostavljika ženeta, makar to ženem došao. Ali završit će u ženetu. I vječno će u njemu uživati. I za svaku iskušenje i belaj će zaboraviti.